Sa grejnom sezonom u Užicu dolaze i problemi poput aerozagađenja, odnošenje pepela u gradu i mnogi drugi. Ranijih godina na oko 300 lokacija bile su postavljene posude za odlaganje pepela, a po ugledu na neke druge gradove od ove godine u Užicu će se pepeo odlagati i deponovati na drugačiji način. Naime, građanima Užica će biti podeljene plastične vreće kapaciteta oko 15 kg za odlaganje ohlađenog pepela. Naravno, naši sugrađani neće biti izloženi kupovini tih vreća. Javno komunalno preduzeće Bioktoš je poručilo 10.000 komada tih vreća i očekujemo da otprilike utorak ili sredu te vreće stignu upravo u javno komunalno preduzeće Bioktoš. Distribuciju će vršiti naši radnici na terenu, kao i u prostorijama javno komunalnog preduzeća Bioktoš u Prizrenu na Zelenoj pijaci. Naši sugrađani koji dođu mogu dobiti besplatno te kese. Ideja je znači da svako domaćinstvo ohlađeni i osušeni pepeo stavlja u kese i deponuje na prostor pored kontejnera, pored mjesta gdje se odlaže otpad. Odnošenje tih vreća sa pepelom će biti po planu redovnog odnošenja za ovih 300 lokacija gdje su se nalazile ranije, a za ostale lokacije na kojima nije bilo ranije će to biti po redovnom planu odnošenja otpada. Ja ovom prilikom apelujem i molim naše sugrađane da pokušamo da realizujemo ovaj način odnošenja pepela kao što rade vrlo uspješno nekim drugim gradovima. Stanisavljević napominje da će na ovaj način radnicima Bioktoša posao biti dosta olakšan, a ujedno će se dosta doprineti čistim ulicama u gradu. Svi građani kojima su potrebne dodatne informacije vezane za novi način odlaganja pepela mogu kontaktirati call centar Bioktoša. Također, pepeo će biti odvožen na deponiju Sarića Osoje, dok će plastične vreće biti deponovane na regionalnu deponiju Duboko. Članica Gradskog veća za zaštitu životne sredine Nada Jovičić naglasila je da u cilju smanjenja aerozagađenja do sada 75% kapaciteta gradske toplane konvertovano na gas. Blizu smo i rešenja za konverziju kotlarnice kojom se snabdeva, odnosno kojom se greje Dom zdravlja, Deči dispanzer i pulmološka ambulanta. Grad Užice je u poslednjih 5 godina značajan po tome što jedinstveno, odnosno u Srbiji po tome što sufinansira stambene objekte, odnosno pomaže energetsku efikasnost kroz sufinansiranje nabavke kotlova za peleti gas, za ugradnju stolarije i za ugradnju spoljne izolacije. Kroz projekat Udahnimo vazduh prirodi, 5 hektara otprilike je do sada pošumljeno gradskog područja, a bit će u narednom sedmici, najverovatnije početak u sledeće sedmice, još 9 hektara pošumljenog prostora što se tiče grada Užica. Jovičić je ovom prilikom apelovala na građane da budu odgovorni i smanje upotrebu automobila u zimskom periodu kako bi i na taj način svaki pojedinac doprineo smanjenju zagađenosti vazduha i dodala da je neophodno da svi sugrađani koji se greju s pomoć privatnih kotlarnica vode računa koje energente koriste i da redovno čiste svoje odžake.